Tuzla je od danas postala bogatija za jedan kvalitetan i moderan tržni centar u kojem će naši sugrađani koji žele uređivati kuće, stanove, bašte i slično moći kupiti sve na jednom mjestu, a uz to i po povoljnim cijenama. Naime, na Ircu je otvoren bau centar Genex Let's Do It, društvo koje je izraslo u renomiranog partnera i distributera građevinskih materijala u regiji. Ideja o samoj trgovini Let's Do It Genex bau centar u Tuzli je u biti proizišla iz samih potreba građana grada Tuzli. U suštini, kako smo mi primijetili, u gradu Tuzli u principu ne postoji nijedna kvalitetna trgovina gdje građani mogu naći sve na jednom mjestu. Na ovom mjestu svi oni koji namjeravaju graditi ili uređivati svoje domove ili poslovne prostore mogu pronaći sve što im je potrebno. Naravno, to vrijedi i za sve građevinare i predstavnike građevinskih kompanija, koji se ovdje mogu edukovati o novim ostvarenjima i tehnologijama u ovoj oblasti. Ova firma se, zahvaljujući svom kvalitetu i povjerenju, nametnula modernim konceptima u Evropskoj uniji. Stoga su današnjem otvaranju prisustvovali partneri ove firme iz Evropske unije, među kojima je i Aleksandar Kokot, predstavnik austrijskog koncepta Let's Do It, koji kaže da je saradnja sa kompanijom Genex DOO počela prije 4 godine u Lukavcu i nastavljena je u pozitivnom smjeru. Tad smo počeli nekako sa tim poverenjem i iskustvom sa obe strane, znači naše internacionalne i lokalno sa strane Genexa. I eto, rezultat poslije 4 godine je drugi Let's Do It u Tuzli i dalje će biti vjerovatno još koji. Povjerenje koje kompanija Genex gradi prema svojim kupcima već 22 godine nastavit će se istim intenzitetom i u budućnosti. Jedan od pokazatelja odnosa prema kupcima je i taj da je danas na svečanom otvaranju prvih 100 kupaca dobilo i nagrade. Ni naši sugrađani nisu krili oduševljenje otvaranjem ovog centra. Ovdje i treba ovako nešto da ima. Ima svega, što kaže, i povoljne su cijene. Sav izbor ima i dobar i na dobrom je mjestu, prigodno. Divno je, ja sam prezadovoljna. Išla sam i gdje su zavjese, gore ima divni zavjesa. Ovamo je više, mislim, muški odjel za muškarce koji stvarno imaju sve živo. Genex je, pored povjerenja koje gradi prema svojim kupcima, dobar i pouzdan partner i mnogim domaćim i inostranim kompanijama, a u ovom centru uskoro će 15 osoba imati priliku dobiti i zaposlenje, što opet pokazuje koliko jedna ovakva kompanija pomaže u savladavanju ekonomske krize.